U cilju povećanja nataliteta, članovi veća opštine Gornji Milanovac doneli su odluku u kojom roditelji prvog i drugog deteta dobijaju po 60, a trećeg i svakog narednog po 100.000 dinara. Također, značajno je pojednostavljena procedura za ostvarivanje ove vrste pomoći, a novom odlukom pravo na novčanu nadoknadu imaju i majke koje imaju status izbeglog, odnosno interno raseljenog lica. Većnici su izmenili odluku o ostvarivanju prava na naknadu troškova za vantelesnu oplodnju, pa će u buduće finansirati i četvrti, a ne kao ranije samo treći pokušaj veštačke oplodnje. Mi smo već duže vreme analizirali stanje u našem budžetu i došli smo do zaključka da, kao što smo i rekli u prvoj odluci, možemo proširiti i krug korisnika i povećati davanje iz budžeta za treće i svako naredno dete. Ono što mi je lično drago jeste da smo uspeli da iznađemo sredstva i da proširimo krug nadležnosti, to jest krug ljudi koji mogu dobiti ta sredstva, pa smo tako uključili i naše sugrađane koji su interno raseljena lica. Samo u periodu od 16. aprila do 4. avgusta 43 Gornje Milanovčanina su podnela zahtev za naknadu štete zbog ujeda ili napada pasa lutalica. Komisija je procenila da su 23 zahteva opravdana, pa će na ime naknade iz opštinskog budžeta biti izdvojeno oko 1.700.000 dinara. Za troškove po sudskim rešenjima opštinska uprava će platiti 850.000 dinara, a kako je najavljeno protiv opštine, trenutno se vode sudski sporovi teški oko 70 miliona dinara. Tako da moramo u narednom periodu gledati kako te sume da smanjimo. Nažalost, nasledili smo iz nekog proteklog perioda preko 70 miliona tužbi po sudskim sporovima prema opštini Gornji Milanovac i to će nas verovatno u velikoj meri u narednom periodu i zadesiti. Mi sredstva u budžetu moramo opredeliti za te namene, nažalost za toliko ćemo morati uskratiti investicije i sve ono što je opština dužna da obezbedi. Takođe, dosta prinadležnosti koje se polako spustaju na lokalni nivo stižu i sa Republike i mi moramo sa tim, naravno poštujući zakone, i da radimo. Prema izveštaju Radarskog centra Bukulja od početka sezone protivgradnih dejstava od 25 postojećih aktivno je bilo 19 protivgradnih stanica na području Gornje Milanovačke opštine, sa kojih je ispaljeno ukupno 79 raketa. Na stanicama trenutno ima samo još 7 raketa, pa će se u novom rebalansu budžeta verovatno naći zahtev za kupovinu novih protivgradnih raketa. Pred većnicima, odnosno članovima Gornje Milanovačke skupštine, uskoro bi mogao da se nađe i zahtev javnog preduzeća RZ Vizarilja o poskupljenju vode. S obzirom na izveštaj za prvih 6 meseci u 2016. godini, povećanje cene vode će morati doći u nekom narednom periodu. Javno preduzeće RZ je iz osnovne delatnosti iskazalo gubitak u prvih 6 meseci u iznosu od 1.835.000 dinara, tako da to je poslovni gubitak iz osnovne delatnosti i morat će se vrši korekcija cene. Da li će ona biti u toku 2016. ili početkom 2017. godine, kad osnivači daju saglasnost na to, to će se desiti. Većnici su doneli i rešenje o raspodeli 3.200.000 dinara predviđenih za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja. Od 17 prispelih projekata, jedan je odbačen jer nije ispunjavao konkursne uslove, a 8 je prihvaćeno. Pa mislim da smo u dobrom duhu podelili sredstva za sufinansiranje projekata u medijima. Kao što ste vidjeli, prošlo proteklo je bez rasprave, stručna komisija je donela svoje mišljenje, preporuku kako ta sredstva da se utroše. Mi smo bili saglasni sa komisijom, tako da smo ta sredstva na današnjoj sednici podelili onako kako je bilo predviđeno od strane komisije. Sredstvima tekuće budžetske rezerve sa 200.000 dinara pomognuta je gradnja igrališta u Brusnici, usvojena je izmena finansijskog plana Muzeja Rudničko-Takavskog kraja, do koje je došlo nakon što je sa nešto više od 2 miliona dinara Ministarstvo kulture podržalo arheološko istraživanje na rudniku i pripremu publikacije Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama.